Jeste, jačina, ravan, slika, konačno. I vremena mi istekne. Ne možete probati ništa. Rešenje kolone bude zvuk i konačno rešenje ton. Ton neke slike, zvuk je jasna asocijacija, jačina tona i ravan ton u muzici. I sad nam ostaje još ova posljednja asocijacija. Milovane? A1. A1 dom. Krajnji neprofesionalizam. Što? Krajnji neprofesionalizam. A zašto mislite da je krajnji neprofesionalizam? Uzeli ste mi 10 poena, doviđenja. Dragi prijatelji, nažalost nećemo biti danas u mogućnosti da odgledamo drugu asocijaciju zato što naš crveni takmičar Milovan Janović odustaje od takmičenja jer, kako kaže, nije zadovoljan tokom takmičenja. Izvinjavamo se zbog ovog nemilog događaja, a današnju slagalicu završavamo ovim rezultatom. 76 poena osvojio Slađan, a Milovan 44. Nažalost, i ova lepa knjiga će danas ostati nedodeljena. Izgubljena riznica manastira Mileševe, autor Dragiša Milosavljević, javno preduzeće Službeni glasnik, ali čeka naše naredne takmičare. Slađane, vama još jedna pobeda, čestitam bez obzira na okolnosti. Vi ostajete da se družite sa nama. Ali eto, nastavljamo. Mnogo sreće vam želimo nastaviti takmičenje. Pa se vidimo sutra. Dragi prijatelji, upoznat ćemo mi još mnogo dobrih takmičara u ovom ciklusu za dvije minuta. Sutra što spadimo. Sve najbolje prijatelji.